volite akciju, jurnjavu i superheroje, Action Man je junak kog morate upoznati. Samo Action Man može da spasi svet od zlog doktora X-a. Najbolje akcijone avanture u svim bolje snabdevenim prodavnicama. Vreme je za pravu akciju. Action Man. Vanzemaljski napad, specijalni efekti, ultra serija za ultra borce. Svemirski junaci u borbi protiv čudovišta koje žele da ugroze planetu. Ultraman i naučna patrola u misiji, spašavanje sveta. Saznaj i ti šta znači biti ultra borac. Ultraman u svim bolje snabdevenim prodavnicama. Dijana i Zlatne jabuke.